Dame i gospodo, himna Bosne i Hercegovine. Dame i gospodo, uvažene zvanice, poštovani sportisti i sportski radnici, dobro vam večer i dobrodošli u Bosanski kulturni centar Tuzlanskog kantona na tradicionalnu manifestaciju Izbor sportiste godine Tuzlanskog kantona koja se večeras održava 32. put. Dobro večer i svim gledateljima koji večerašnji program prate putem direktnog televizijskog prijenosa koji realizuje radiotelevizija Tuzlanskog kantona. Manifestacija Izbor sportiste Tuzlanskog kantona već više od 3 decenije promoviše sport kroz događaj koji na jednom mjestu okuplja najbolje među najboljima. Kroz njihove rezultate i uspjehe sumiramo sportsku godinu iza nas. A i večeras ćemo na ovoj sceni predstaviti sportiste, ekipe, trenere i sportske radnike koji su ostvarili najvrijednije rezultate u 2025. godini u kojoj se Tuzlanski kanton ponovo ima čime ponositi. Prije nego što večeras uručimo prva priznanja najboljima u 2025. godini, pozivamo predstavnika Ministarstva za kulturu, sport i mlade Vlade Tuzlanskog kantona koji daje značajan doprinos razvoju sporta i realizaciji ove manifestacije da nam se obrati. Na sceni će nam se pridružiti ministar Damir Gazdić. Uvaženi sportisti, dragi prijatelji, roditelji, članovi vlade, uvaženi premijeru, predsjedniče Sportskog saveza Bosne i Hercegovine, koristim priliku da vas u ime resornog Ministarstva za kulturu, sport i mlade i svoje ime sve srdačno pozdravim. Moram istaći da sam večeras ponosan. Ponosan sam prije svega što vidim da je sala Bosanskog kulturnog centra ispunjena do posljednjeg mjesta. Ponosan sam iz razloga što, evo kako su u uvodnom dijelu rekli, da se imamo čime i ponositi. Mi smo u protekloj 2025. godini imali 2,2 miliona konvertibilnih maraka za raspolaganje za oblast sporta i moram da kažem da smo to utrošili u najvećem dijelu iznosu. Ponosan sam na činjenicu da smo sve naše sportiste koji su sa područja Tuzlanskog kantona ispunili normu za odlazak na viši rang takmičenja u tome i sufinansirali u cijelosti ili djelimično, ali niti jedan takmičar sa područja Tuzlanskog kantona nije ostao bez podrške.
Ponosan sam što večeras među vama, dobitnicima priznanja za izbor sportiste godine u određenim kategorijama su 90% stipendijci našeg resornog ministarstva. Ponosan sam na činjenicu da smo u protekloj 2025. godini dodijelili preko 450 stipendija, uključujući i školske sportske stipendije. Ponosan sam na činjenicu da smo reaktivirali rad Školskog sportskog saveza i kroz taj dio obezbijedili školske i univerzitetske sportske stipendije za naše učenike osnovnih i srednjih škola, pobjednike malih olimpijskih igara. Naravno, u 2026. godini nastavljamo zaista jačim tempom. Ja koristim priliku da se zahvalim svima vama, da čestitam vama sportistima koji nosite boje naše zastave i boje naše domovine van granica Tuzlanskog kantona i zaista sam sretan na vašem uspjehu. Mi ćemo i dalje raditi na vašoj podršci, a činjenica tome svemu jeste da smo u 2026. godini predvidjeli iznos od 3,7 miliona konvertibilnih maraka, gdje ćemo dodijeliti opet za podršku našem sportu kako infrastrukturi, tako stipendijama i ono što sam uvijek govorio i obećavao da ćemo povećati stipendije i to smo zaista u 2026. i planiramo učiniti putem naše odluke za iznos od 100%. Hvala. Moram da kažem da ćemo u 2026. godini, kao što je to bila intencija i svih dosadašnjih godina i u prethodnom periodu, cijenili kvalitet, rad, trud i zalaganje svih naših sportista, svih naših sportskih radnika, sportskih kolektiva i naravno da ćemo mi kao resorno ministarstvo i vlada Tuzlanskog kantona se ponositi svakim uspjehom koji postiže svaki pojedinačno nas takmičar. Ono što želim istaći jeste, i koristim priliku da pozovem sva naša i pravna i fizička lica u oblasti sporta. Mi imamo registar koji je ugledao svjetlo dana prije nekih 1,5 dana. Pozivam vas da se upišete i podnesete zahtjev u registar. Ali da ne kvarim večerašnju svečanost ovim protokolarnim dijelom obaveza. Želim da u ime resornog ministarstva i svoje ime uputim najiskrenije čestitke večerašnjim nagrađenim, ali i svim onim koji su bili aplikanti i na komisiji koja je od Sportskog saveza Tuzlanskog kantona. Upućujem ovom prilikom i zahvalnost jer je zaista imala težak posao i ono što bih istakao na kraju jeste da nastojite da ulažete i odričete se svog slobodnog vremena na kvalitetan i pravi način. A mi ćemo svakako i u narednom periodu se potruditi da svaki vaš rezultat adekvatno nagradimo i u tome vam zaista stojimo na raspolaganju. Hvala vam. Hvala ministru Gazdiću. Večeras je sa nama i premijer Tuzlanskog kantona Irfan Halagić koji će nam se obratiti u ime pokrovitelja ove manifestacije vlade Tuzlanskog kantona. Premijeru, izvolite. Uvažene dame, poštovana gospodo, poštovani sportisti, uvaženi sportski radnici, poštovani predstavnici sportskih klubova, sportskih kolektiva sa područja Tuzlanskog kantona i šire, poštovane zvanice, uvaženi građani, svi vi koji nas pratite putem radio televizije Tuzlanskog kantona, koristim priliku da vas sve srdačno pozdravim u ime vlade Tuzlanskog kantona, u svoje lično ime. Ne mogu a da ne podijelim zadovoljstvo činjenicom da sam danas ovdje u svojstvu u kojem jesam, ali činjenicom ovo što je ministar kazao da je večeras ova dvorana ispunjena do posljednjeg mjesta. To je zapravo poruka da svi mi ovdje prisutni, ali svi oni koji nas gledaju, vrednuju sport, sportske aktivnosti, sportske klubove, same sportiste na pravi jedini mogući način. Dakle, moram se nadovezati i kazati, pohvaliti Sportski savez Tuzlanskog kantona na organizaciju ovoga događaja. Imali smo jedan sastanak koji je prethodio ovom događaju i upoznali smo da i večeras idemo i u organizacijskom smislu jedan korak više, što je svakako za pohvaliti i podržati. Isto tako, ovo je prilika svaki puta i evo 32. godina
kao i do sada je prilika da se podvuku crte, da se sumiraju rezultati, da se osvrnemo na ono što jesu uspjesi, što jesu cifre, što jesu brojevi, što jesu postignuća, ali isto tako moramo shvatiti i kazati da ta postignuća i ti brojevi nisu samo to, nego su plod jednog rada, zalaganja, znoja, truda i upravo je i to vrlo bitno za podvući, jer bez toga pristupa ne bi ni bilo vrhunskih rezultata. Nama je drago i ministar je to kazao da smo kao vlada uspjeli, vjerujemo da jesmo, barem na mali način učestvovati i biti partneri u kreiranju takvih rezultata. Evo, ministar je iznio jedan podatak, preko 450 stipendija, ali nije kazao jednu bitnu stvar, a to je da kada smo došli na ove pozicije, kada smo preuzeli pozicije u ministarstvima i vladi Tuzlanskog kantona, slovom i brojem broj tih stipendija je bio 4. Dakle, za ove 2,5 godine napravili smo velike iskorake. Moram da pohvalim i resorno ministarstvo koje je 2 godine vrijedno i marljivo radilo na kreiranju sistema koji će na pravi način vrednovati rezultat, rad i trud i koji će omogućiti da svi sportski kolektivi na adekvatan način budu tretirani. Ono što nam nakon ovoga preostaje jeste da povećavamo sredstva u budžetu za sport na području Tuzlanskog kantona i kao što ste imali priliku čuti, 1,5 miliona konvertibilnih maraka više nego što je bilo prošle godine je za te svrhe predviđeno u budžetu Tuzlanskog kantona. Na samom kraju, i s time ću završiti, naravno iskoristiti priliku da svim dobitnicima, svim sportistima koji će odnijeti večeras najznačajnija priznanja, onih najboljih, svim laureatima, svim dobitnicima priznanja čestitam uz nadu i želju da sljedeću godinu se zajedno na ovaj način okupimo i da proslavimo i obilježimo što je moguće još bolje rezultate. Zdravi i živi bili, hvala vam. Zahvaljujemo se premijeru Halalagiću. A večerašnju manifestaciju organizuje Sportski savez Tuzlanskog kantona uz pokroviteljstvo vlade Tuzlanskog kantona. Partner u organizaciji je Ministarstvo za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona, a domaćin i suorganizator večeri je Bosanski kulturni centar Tuzlanskog kantona. Doprinos u realizaciji manifestacije pružio je Sportski savez osoba sa invaliditetom Tuzlanskog kantona. Generalni medijski pokrovitelj manifestacije je radiotelevizija Tuzlanskog kantona, a u promociji ovog događaja učestvovali su i medijski pokrovitelji radiotelevizija Slon i portal Tuzla Infoba. Priznanja koja će večeras dobiti najbolji među najboljima izrađena su u kompaniji Termoglas Živinice. Realizaciju večerašnjeg događaja su pomogli Aluplastik Živinice, Printas d.o.o. Srebrenik i Vitinka. Bosanski kulturni centar Tuzlanskog kantona gotovo 3 decenije je mjesto na kojem se sport i kultura susreću na najljepši način, a poveznica im je najčešće muzika. U vremenu kada su se ljudi češće susretali na stanicama nego na ekranima, nastajale su pjesme koje skoro svi znamo. Jedna takva večeras će nas vratiti u te dane, uz vozove koji prolaze, zimu sa puno snijega i uspomene koje ostaju. Prvi muzički predah večeras donosi nam vokalni ansambl javne ustanove Bosanski kulturni centar Tuzlanskog kantona pod dirigentskim vodstvom i u aranžmanu Mirele Ibrahimović-Mehanović.
snijeg sa svoje kose. I ja ne mogu sve i da hoću zaboraviti plavu kapu, a vozovi idu danju noću kroz podlugove, kroz podlugove. I ja ne mogu sve i da hoću zaboraviti plavu kapu, a vozovi idu danju noću kroz podlugove, kroz podlugove. Zima je bila sa puno snijega, čekao sam za tramvaj vezu. Stresla je snijeg sa plave kose, čekajući voz za brezu. Zima je bila sa puno snijega, vozovi mnogo novih lica nose, ali nje nema da kao onda strese snijeg sa svoje kose. I ja ne mogu sve i da hoću zaboraviti plavu kapu, a vozovi idu danju noću kroz podlugove, kroz podlugove. I ja ne mogu sve i da hoću zaboraviti plavu kapu, a vozovi idu danju noću kroz podlugove, kroz podlugove. I ja ne mogu sve i da hoću zaboraviti plavu kapu, a vozovi idu danju noću kroz podlugove, kroz podlugove. Prije nego što počnemo sa proglašenjem najboljih, važno je reći da posao pred stručnim žirijem ove godine nije bio nimalo lak. Na adresu Sportskog saveza Tuzlanskog kantona pristiglo je više od 100 prijava, a iza svakog imena i njihov trud, rad i rezultat. Upravo zato su odluke donošene da se kroz konačan poredak prepoznaju i nagrade oni čiji su uspjesi obilježili sportsku godinu uz puno uvažavanje svih koji su se kandidovali. Žiri radio u sastavu predsjednik Mursel Delić, te članovi Kada Delić-Selimović, Nedim Čudić, Hajrudin Trle i Sulejman Čerkezović. Prva kategorija u kojoj ćemo večeras uručiti priznanja posvećena je onima koji tek dolaze, ali već pokazuju da zaslužuju pažnju. Sportski savez Tuzlanskog kantona 3. godinu zaredom kroz ovu kategoriju želi dodatno ohrabriti i motivisati mlade sportiste koji bi u godinama pred nama mogli ponovo gledati upravo na ovoj sceni, ali i nekim drugim kategorijama. Priznanja najboljim uručit će Merima Softić, nekada vrsna sportašica koja nas je redovno radovala uspjesima na sportskim borilištima. Merima, izvolite.
Među mladim sportistima koji već sada najavljuju da od njih možemo očekivati značajne rezultate su Ensar Duraković, streljački klub osoba sa invaliditetom Živinice, 15-godišnji reprezentativac Bosne i Hercegovine, učesnik Evropskog prvenstva gdje je u disciplini SH2 R5 ostvario normu za svjetsko prvenstvo. Haris Dedić, Kung Fu Wushu Sanda klub Lej Tai Tuzla, osvajač medalja na svjetskom i evropskom kupu i balkanskom prvenstvu. Benjamin Demirović, teniski klub Sloboda Tuzla, učesnik Evropskog prvenstva do 14 godina, osvajač Masters turnira Bosne i Hercegovine u svom uzrastu. Sa nama je na sceni večeras i Hamza Hamzić, KBS Tuzla, reprezentativac Bosne i Hercegovine, osvajač medalja na mediteranskom šampionatu i balkanskom prvenstvu. Berina Brković, karate klub Viner Tuzla, zlatna sa balkanskog prvenstva. Sa nama je večeras i Nikola Pavljašević, atletski klub Sloboda Tehnograd Tuzla, reprezentativac, državni rekorder i višestruki državni prvak. Državni je reprezentativac Bosne i Hercegovine i u tenisu. Zahvaljujemo se našim sportistima i hvala gospođi Merimi Softić. Nakon perspektivnih sportista dolazimo do kategorije u kojoj se već vide ozbiljan rad i prvi veliki rezultati. Kadeti su uzrast u kojim se prelazi iz talenta u ozbiljan sport. Oni koje sada vidimo na sceni dokazu da Tuzlanski kanton ima sigurnu sportsku budućnost. Priznanja najboljim uručit će Salko Zildžić, nekadašnji vrstan sportista čije smo borbe u ringovima s nestrpljenjem očekivali, a danas je to vrstan trener koji znanja i vještine nesebično prenosi na mlade. U konkurenciji kadeta za postignute rezultate u 2025. godini u ekipnim i pojedinačnim sportovima nagrađeni su Šejla Aščić, karate klub Do Tuzla, zlatna kadetkinja sa svjetske lige u Poreču i 5. na evropskom prvenstvu. Kenan Ahmetović, klub borilačkih sportova Banovići, dvostruki državni prvak i 5. na evropskom kadetskom prvenstvu. Ena Bećirović, atletski klub Sloboda Tehnograd Tuzla, državna reprezentativka, seniorska prvakinja Bosne i Hercegovine na 3000 i juniorska na 800 metara. Ado Mešić, omladinski šahovski klub, Akademija šampiona Doboj Istok, učesnik svjetskog prvenstva za kadete u šahu i državni prvak do 16 godina. Večera su sa nama i Nađa Đulović, stolnoteniski klub Kreka Tuzla, trostruka državna prvakinja u stolnom tenisu u više kategorija i bronzana sa balkanskog prvenstva u mješovitom dublu. Ema Čabrić, odbojkaški klub Gračanica, kapitenka mlađih selekcija, članica prvog tima i jedna od najboljih mlađih odbojkašica u Tuzlanskom kantonu. Sa nama je i Alem Elezović, omladinski košarkaški klub Sloboda Tuzla, kadetski košarkaški reprezentativac Bosne i Hercegovine, jedan od najboljih mladih košarkaša u Tuzlanskom kantonu. I za kraj Neira Konaković, košarkaški klub RMU Banovići, kadetska reprezentativka Bosne i Hercegovine i standardna članica seniorske ekipe. Zahvaljujemo našim sportistima i također gospodinu Zildžiću. Večeras govorimo o sportu kroz rezultate, ali postoje trenuci kada brojevi i medalje nisu dovoljne da ispričaju cijelu priču.
Iza mnogih uspješnih karijera stoje putevi koji su počinjali daleko od reflektora, u tišini i vjeri u sebe. U nastavku večeri čućemo dvije priče ispričane glasovima dvoje glumaca. Nećemo govoriti o imenima ni o sportovima, nego o snovima, o upornosti, odricanju i trenucima kada sport postaje nešto mnogo veće od rezultata. Vjerujemo da će ove priče biti motiv i inspiracija, posebno za one koji su na početku sportskih karijera. Rođena sam u malom selu, tamo gdje se snovi ne izgovaraju naglas jer su preveliki za takva mjesta. Nisam znala ništa o košarci. Nisam znala ni pravilno trčati, ni držati loptu, ni gdje mi je mjesto na terenu. Znala sam samo da sam drugačija, visoka, nespretna. Kad sam kao djevojčica otišla od kuće, imala sam 14 godina. Prvi put sam ostavila roditelje, porodicu, poznate ulice i mirise djetinjstva. Sve je bilo novo. Grad, škola, ljudi, treninzi. Bilo je noći kad sam plakala tiho, da niko ne čuje. Bilo je dana kad sam se pitala jesam li pogriješila. Ali želja je bila jača od straha. Imala sam jednog čovjeka koji je vjerovao u mene više nego što sam i ja vjerovala u sebe. Učio me svemu. Kako da hodam, kako da se okrenem, kako da dišem na terenu. Bio mi je trener, ali i roditelj. Vozio me na treninge, vodio zubaru, išao na roditeljske sastanke. Dok su drugi govorili da gubi vrijeme sa mnom, on je vjerovao. Nisam imala talenat. Imala sam samo upornost i inat. Svaki trening mi je bio važniji od utakmice. Svaki promašaj lekcija. Svaka suza motiv. Bilo je i predrasuda. Bilo je smijeha, zadirkivanja, pogleda koji bole više od riječi. I to je bila moja snaga. Da moju visinu, moju nespretnost i moje slabosti pretvorim u prednost. Iz godine u godinu rasla sam zajedno sa svojom ekipom. Rasli smo u snovima, u disciplini, u zajedništvu. Kad smo uspjele doći do najvažnije pobjede u karijeri i podići pehar za najbolju ekipu u Europi, nisam bila svjesna uspjeha koji smo postigli. Znala sam samo da sam ispunila obećanje koje sam dala onoj djevojčici iz sela, koja je vjerovala u svoje snove. Danas, kad se okrenem, ne brojim medalje, ne brojim titule, brojim korake koje sam napravila kad mi je bilo najteže. Brojim ljude koji su vjerovali u mene. Brojim dane kad sam mogla odustati, a nisam. Šta bih poručila mladima? Ne morate znati sve na početku. Ne morate biti najbolji odmah. Dovoljno je da budete uporni, da slušate, da radite, da ne tražite izgovore, da ne odustajete kad je teško. Jer snovi iz malih mjesta ponekad idu najdalje, samo ako im date priliku. Rođen sam u Tuzli i od malih nogu znao sam da me ne privlači lak put. Privlačili su me teški treninzi, znoj, bol u mišićima i borba sa samim sobom. Počeo sam s onim što mi je bilo prirodno. Počeo sam sa snagom, upornošću i inatom. Kugla, disk, tegovi. Godinama sam trenirao 8 sati dnevno. 4 sata ujutru, 4 sata poslijepodne. Dizao sam na 10 tona tegova, bacao kuglu 100 puta dnevno. Za jedan trening znao sam izgubiti po 6 kg tjelesne mase. Bio sam iscrpljen, ali bio sam sretan. Jer znao sam da se vrh ne osvaja talentom, nego žrtvom. U karijeri sam osvojio više od 200 medalja. Bio sam prvak Jugoslavije,
20 puta prvak Bosne i Hercegovine, postao sam evropski prvak u bacanju kugle i danas je to zlato jedino takvo u historiji moje zemlje u atletici. Ponosan sam na sve medalje, ali ni jedna se ne može porediti s onom što sam doživio 1992. godine. Te godine nisam samo predstavljao svoju zemlju, te godine sam je nosio u rukama. Kada su nas prozvali u tunelu stadiona u Barceloni i najavili našu Bosnu i Hercegovinu, 120.000 ljudi ustalo je i zapljeskalo. Digao sam zastavu koliko god sam mogao visoko i krenuo u krug oko stadiona. Bila je vrućina, 35 stepeni, a kroz mene je prolazila neka jeza od ponosa, od prkosa, od inata. Modra boja na bijelom platnu, 6 ljiljana vezanih u zlatu. Nosio sam zastavu zemlje u kojoj je tada bjesnio rat. Nosio sam ime naroda koji je u tom trenutku krvario. Imao sam osjećaj da mi neko hoće uzeti tu zastavu iz ruke, a mogao mi je samo ruku otkinuti. Jer u tom trenutku nisam bio samo sportista. Bio sam glas jedne države koja je svijetu ponosno rekla: mi postojimo. Taj krug oko stadiona bio je moj najveći uspjeh. Veći od svih medalja, veći od svih titula, veći od svakog rekorda. Jer tada sam znao za sve one godine bola, znoja i odricanja, to zapravo ima smisla. A ako mogu poručiti mladima samo jedno, to bi bilo: ne mjerite uspjeh samo po medaljama, mjerite ga time koliko ste spremni dati sebe za ono u šta vjerujete. Dva puta, dvije različite sudbine, ali ista poruka. Hvala glumcima Melisi Smajić i Mirzi Mujagiću na snažnoj i emotivnoj interpretaciji priča inspirisanih uspjesima velikana BiH sporta, Razije Mujanović i Zlatana Saračevića. Vjerujem da zaslužuju još jedan aplauz. A mi nastavljamo sa proglašenjem najboljih sportista u juniorskoj konkurenciji koji svojim rezultatima već pokazuju zrelost, kontinuitet rada i spremnost da zakorače na seniorska borilišta ili profesionalne karijere. Priznanje nagrađenim uručit će Mursel Delić, predsjednik žirija manifestacije Izbor sportiste godine. U kategoriji juniora i juniorki priznanja su dobili Melika Mojkić, košarkaški klub Eremu Banovići, juniorska reprezentativka Bosne i Hercegovine, učesnica Evropskog prvenstva i članica prvog tima. Nedim Osmanbegović, klub borilačkih sportova Tuzla, juniorski reprezentativac i juniorski prvak Balkana u borbama plus 76 kg. Zana Kunosić, teniski klub Sloboda Tuzla, učesnica Evropskog prvenstva u tenisu do 16 godina i državna prvakinja do 16 godina. Sa nama su večeras i Bakir Mešalić, klub borilačkih sportova Feniks Tuzla, državni prvak u kategoriji omladinci u boksu, reprezentativac Bosne i Hercegovine, osvajač bronzane medalje na prvenstvu EUBC, Evropske bokserske konfederacije. Amer Bečirović, atletski klub Sloboda Tehnograd Tuzla, državni reprezentativac, trostruki državni prvak i prvi na listi najboljih juniora Evrope u disciplini 500 metara. Sa nama je i Isa Zildžić, klub borilačkih vještina Flektom Ket Tuzla, prvak Bosne i Hercegovine u dvije discipline, najbolji stariji junior državnog prvenstva u kickboksu i bronzani na Evropskom prvenstvu u disciplini low kick za mlađe juniore.
Uspješan je i u olimpijskom boksu gdje je državni juniorski prvak i učesnik Evropskog prvenstva. Zahvaljujemo se našim sportistima i gospodinu Deliću. Sport ne čine samo rezultati koji prikazuju tabele ili medalje. Iza svakog uspjeha stoje ljudi koji godinama rade predano i sa velikom ljubavlju prema sportu. Upravo zato Sportski savez Tuzlanskog kantona i ove godine dodjeljuje priznanja sportskim radnicima koji su svojim radom dali značajan doprinos razvoju i promociji sporta na području kantona. Priznanja Sportskog saveza nagrađenim uručit će Sulejman Čerkezović, predsjednik Sportskog saveza osoba sa invaliditetom Tuzlanskog kantona. Priznanje će dobiti Dževad Junuzović, dugogodišnji sportski radnik, sekretar Saveza sjedeće odbojke Tuzlanskog kantona. Zatim Tahir Muminović, zapaženi član ekipe sjedeće odbojke Oki Drina Sapna. Elvir Čorhođić, dugogodišnji sportski radnik, zaslužan za promociju i unapređenje sporta osoba sa invaliditetom. Sa nama je večeras i gospodin Jasmin Gavranović, sportski direktor atletskog kluba Sloboda Tehnograd, ranije i trener ženske futsal reprezentacije i certificirani Unified trener. Posebno priznanje dobit će i Admir Šerifović, sportski radnik iz Srebrenika, potpredsjednik omladinskog fudbalskog kluba Gradina. Večeras je sa nama na sceni i gospodin Faruz Tulumović, predsjednik košarkaškog kluba Basket Živinice, uspješan privrednik i investitor u izgradnje moderne aluplastik arene u Živinicama. Zahvaljujemo se nagrađanima i zahvaljujemo se gospodinu Čerkezoviću. A često se postavlja pitanje da li je ples umjetnost ili sport. Naši naredni gosti neće o tome govoriti, nego će vam kroz svoj nastup dati odgovor. Na scenu stiže plesni studio Sandoval Tuzla sa svojom najtrofejnijom hip-hop grupom Black Illusion Crew. So light it bend the steak. Charged by glance, I drained the room. Didn't ask price, I said to bloom. Charged by glance, I drained the room. First I go whip out the bow. No, I can't hit on no brakes. My life is out of control. I'm telling you, nobody's safe. I've been living my life limbo.
you wish for. Yeah, I'm a boss and I ball like a crystal. I've been too busy getting money, peep the missed calls. See it, I want it, I buy it, I don't do rentals. I'm counting money, uno momento. The way I get it and flip it, I stay in flip mode. And I do wonders with numbers hotter than 1 or 2 summers. Now that I got your attention, I know I fit the description. Cause I'm walk like one, I talk like one, I walk like one, I talk like one. I'm a boss, I know how to set it off, set it off. I'm a boss, I know how to set it off, set it off. Show off une clope, entourage tout veut, tout des parties flip. 200 morceaux, mais dans piqué, tout des parties flip. Baseline veuve, bombe d'une clope qui les passe à gueule. Mais champagne, c'est my favorite girl. J'ai coulou, coulou, maman. J'ai coulou, coulou, maman. J'ai coulou, coulou, maman. Martin, t'es sous le champagne, heute Nacht du Kopf. Hvala plesnom studiju Sandoval Tuzla i grupi Black Illusion Crew na sjajnom nastupu i pozitivnoj energiji koju su nam donijeli. Ako iko večeras imao dilemu da li je ples sport, mislim da je odgovor sada svima jasan. Nakon muzičko-plesnog predaha vraćamo se sportu u njegovom timskom izdanju. Slijedi kategorija u kojoj se nagrađuju najbolje ekipe u Tuzlanskom kantonu. Priznanja će uručiti ministrica za boračka pitanja Tuzlanskog kantona Senada Dizdarević. U kategoriji najuspješnijih sportskih ekipa osoba sa invaliditetom priznanje će dobiti Skiso Sinovi Bosne Lukovac, drugi na Champions Eurokupu u Leverkusenu, treća plasirana ekipa u Premier ligi sjedeće odbojke Bosne i Hercegovine i osvajači više međunarodnih turnira. Košarkaški invalidski klub Zmaj Gradačac, treći u regionalnoj NLB ligi košarke u Kolicijama, vice šampioni Bosne i Hercegovine u prvenstvu i kupu Bosne i Hercegovine. Zatim streljački klub osoba sa invaliditetom Tuzla, prvi u prvenstvu i kupu Federacije Bosne i Hercegovine i treći u Premier ligi Federacije Bosne i Hercegovine serijska vazdušna puška. Među najboljim ekipama je i rukometni klub Konjuh Živinice. U 2025. godini osvojili su titulu viceprvaka Bosne i Hercegovine u rukometu. Plasirali se na završni turnir Kupa Bosne i Hercegovine, a veliki uspjeh su napravili i u EHF European Kupu, gdje su se plasirali u osminu finala, gdje ih u februaru očekuje ekipa rumunskog Buzaua. Košarkaški klub RMU Banović i godinama najbolja ženska košarkaška ekipa u Tuzlanskom kantonu. S kadetskom ekipom su bile najbolje u sistemu A Košarkaškog saveza Bosne i Hercegovine i ostvarile plasman u Superligu VABA u 17 takmičenja.
Posebno priznanje organizatora dobit će atletski klub Sloboda, čija ekipa ne spada u timske sportove, ali je u 2025. godini ostvarila izuzetne rezultate postavivši ukupno 33 državna rekorda i najbolja vremena, što je jedan od najznačajnijih rezultata u historiji kluba. Našim najboljim klubovima želimo mnogo uspjeha i nove titule i u ovoj godini, a zahvaljujemo se i ministrici Dizdarević. Nakon dodijeljenih priznanja za najbolje ekipe, saznaćemo i ko su najbolji treneri u pojedinačnim i ekipnim sportovima u 2025. godini. Priznanja će uručiti Edin Užičanin, dekan Fakulteta za tjelesni odgoj i sport Univerziteta u Tuzli. Najbolji treneri u 2025. godini u konkurenciji sportova osoba sa invaliditetom su Fahrudin Muharemović, sportski klub invalida sjedeće odbojke Skiso, Sinovi Bosne iz Lukavca. Bećir Džinić, streljački sportski klub osoba sa invaliditetom Živinice, Skosi Živinice. Također i Ševal Malčinović, sportski savez osoba sa invaliditetom Tuzlanskog kantona, ali ovo priznanje će biti naknadno uručeno. U timskim sportovima priznanje će dobiti Admir Đerzić, ženski košarkaški klub RMU Banovići. A u pojedinačnim Mirsada Suljkanović Selimović, karate klub Viner Tuzla. Kada Delić Selimović, atletski klub Sloboda Tehnograd Tuzla. Loren Šarić, karate klub Do Tuzla. Anjel Hrustić, klub borilačkih sportova Feniks Tuzla. I na kraju Mesud Selimović, KBV Flek Tomcat Tuzla. Zahvaljujemo se nagrađenima i profesoru Užičaninu. A prije nego li dođemo do najsvečanijeg dijela večeri, kada ćemo dodijeliti nagrade najbolji među najboljim, na sceni ćemo večeras još jednom vidjeti mlade glumce Melisu Smajić i Mirzu Mujagića, koji nam donose još dvije inspirativne priče. Počela sam trenirati u ratu. Dok su granate padale, ja sam učila kako se veže pojas, kako se poklanja sali i kako se diše prije borbe. Možda zvuči nerealno, ali ja sam tada već znala da ću jednom stati na tron. Vidjela sam sebe s medaljom oko vrata. Vidjela sam zastavu svoje zemlje. I znala sam, neću odustati. Pješačila sam po 5-6 kilometara do treninga i isto toliko nazad, u ratnim uslovima. 3-4 sata izbivanja iz kuće samo da bih trenirala. Nisam izostajala ni s jednog treninga, jer sam imala cilj. Kad sam gubila, nisam krivila druge. Radila sam na sebi, popravljala greške, vraćala se jača. Imala sam trenera koji je vjerovao u nas. Imala sam ekipu koja je disala kao jedno. Na prvo veliko evropsko takmičenje otišli smo bez prave opreme. Kupili smo je na licu mjesta, samo da nas puste da se borimo. Izgubile smo borbu za medalju, ali smo dobile nešto veće. Spoznaju da možemo stajati rame uz rame s najboljima.
7 dana pred jedno veliko prvenstvo slomila sam ključnu kost. Nisam mogla pomjerati ruku. Doktor mi je rekao, dosta je, misli na život, misli na porodicu. A ja sam rekla, povući ću se tek kad osvojim svjetsku medalju. Vratila sam se. Trenirala sam čime sam mogla. Nekoliko mjeseci kasnije stala sam na tatami. Imala sam 5 mečeva. 4 sam pobijedila, a 1 izgubila. I osvojila svjetsku medalju. Kad sam se popela na postolje, pogledala sam gore i rekla sam, to je to. Danas sam trenerica. Učim djecu da se poklone sali, da očiste podlogu, da budu zahvalni, da budu disciplinovani, da ne kasne, da ne odustaju. Učim ih da poraz nije kraj, da je to lekcija, da se padne, podigne i ide dalje. Jer sport te nauči ono što te život pita kasnije. Da li si spreman ustati kad je najteže? Moja poruka mladima je jednostavna. Budite hrabri. Ne budite skromni kad znate koliko vrijedite. Zacrtajte ciljeve i ne očekujte da se ostvare za 2 godine. Čovjek može sve ako ima cilj, ako je vrijedan i ako nikad ne odustane od onoga što želi. Rođen sam drugačiji. Moje tijelo nikada nije slušalo onako kako sam ja to želio. Svaki pokret za mene znači više truda nego što većina ljudi ikada mora uložiti. Živim s tim. Neki to zovu preprekom. Ja sam to odlučio zvati izazovom. Jer u vodi sam slobodan. Tamo ne postoji gravitacija. Ne postoje granice koje je moje tijelo nametnulo. Tamo postoji samo dah, pokret i moje vrijeme. Nekako od malena sam naučio jednu jako važnu stvar. Ne borim se protiv drugih. Borim se protiv svog vremena, protiv svojih jučerašnjih rezultata, protiv svojih strahova. Kada završim trku, ne tražim poglede drugih, ne tražim aplauze. Prvo što pogledam jeste moje vrijeme. Nikada nisam pomislio da odustanem. Ne zato što nije lako, nego zato što volim ono što radim. Svaki trening je borba, svaki zaron je dokaz da mogu još malo dalje nego jučer. Svaki izlazak iz bazena je mala pobjeda nad samim sobom. Sa 13 godina ispunio sam norme za najveća svjetska takmičenja. Postao sam najmlađi iz svoje zemlje kojim je to uspjelo. Stajao sam na postoljima, osvojio zlato na europskoj sceni, osvojio srebro na najvećoj svjetskoj olimpijskoj pozornici. Ali medalje nikada nisu bile moj san. Moj san je bio da dokažem da tijelo ne određuje dokle mogu stići. Imam snove. Imam velike snove i još veće želje. Ne želim da me pamte kao dječaka sa invaliditetom. Želim da me pamte kao nekoga ko nije odustao i ko je zapravo pobjedio. Zato ne žali se zbog sitnih problema. Ne odustaje zbog prvog poraza. Ne odustaje ni zbog 100. poraza. Jer granice postoje samo dok ne odlučiš da ih promijeniš i pomjeriš. I ako sam ja mogao, možete i vi.
Sport je naše vrijedno nasljeđe, a to potvrđuju ljudi koji su svojim radom, znanjem i primjerom ostavili vrijedan trag na sportskim stranicama Bosne i Hercegovine i Tuzlanskog kantona. To su sportisti i radnici koji su postavili temelje na kojim naši sportisti postižu nove uspjehe. Zbog toga Sportski savez Tuzlanskog kantona večeras s posebnom poštovanjem dodjeljuje priznanja onima čiji doprinos sportskoj zajednici zavređuje posebnu pažnju. Nagrade u ovoj kategoriji će uručiti Branimir Mikić, predsjednik Upravnog odbora Sportskog saveza Tuzlanskog kantona. Prvo priznanje je za Rizaha Meškovića, jednog od najznačajnijih nogometnih golmana iz Bosne i Hercegovine. Svoj je sportski put započeo u rodnoj Tuzli u dresu fudbalskog kluba Sloboda Tuzla, a nastavio u Hajduku i holandskom Alkmaru. Sa reprezentacijom tadašnje Jugoslavije nastupio je na svjetskom prvenstvu 1974. godine. Nakon završetka igračke karijere nastavio je raditi kao trener, prenoseći ogromno iskustvo i znanje na nove generacije. Zasluženo priznanje će dobiti i Jadran Lasetović. Ime koje se snažno veže uz razvoj i promociju sporta, posebno košarke u Tuzlanskom kantonu i Bosni i Hercegovini. 1998. godine bio je član inicijativnog odbora za osnivanje Sportskog saveza Tuzlanskog kantona, gdje je prvo bio član Upravnog odbora. A od 2000. do 2024. godine i generalni sekretar. U košarkaškom sportu je 40 godina, gdje je obavljao više značajnih funkcija. Danas je FIBA komesar i predsjednik Košarkaškog saveza Tuzlanskog kantona. Aktivni učesnik u organizaciji svih dosadašnjih manifestacija izbora sportiste Tuzlanskog kantona. Priznanje ide i u ruke Vlatka Glavaša, legendarnog nogometnog reprezentativca Bosne i Hercegovine iz perioda 94-97 godina. Ostvario je značajnu karijeru u domaćim i inostranim klubovima, a oproštajnu utakmicu odigrao je protiv reprezentacije svijeta 2000. godine, nakon čega je radio kao trener u A reprezentaciji Bosne i Hercegovine. Od 2010. do 2012. godine bio je i trener fudbalskog kluba Sloboda Tuzla. Danas značajan doprinos razvoju i promociji sporta daje kao predsjednik Skupštine Sportskog saveza u Bosni i Hercegovini, nasljednika 1954. godine osnovanog SOFKA Bosne i Hercegovine. Hvala nosiocima ovih vrednih priznanja i gospodinu Mikiću, a gospodina Vlatka Glavaša ćemo zamoliti da kratko pozdravi večerašnji skup, a nakon toga ostane na sceni kako bi uručio još jedno vredno priznanje. Dragi moji sportaši i sportašice, uvažene zvanice, predstavnici političkog, sportskog, kulturnog i vjerskog života kantona, Tuzlanskog kantona, dame i gospodo. Izuzetno mi je drago da sa ove pozornice večeras mogu da vas pozdravim. Prije svega da pozdravim sportaše i sportašice. Ovo večeras što sam vidio i koliko ljudi sam vidio od naše Raze, Zlatana, Mesketa Kovačevića, Rize, Salke i svih drugih, to je pokaz da Tuzlanski kanton, premijer i ministar rade dobar posao. Ja moram da kažem i ovo, privilegija je, svako može slušati himnu i nositi zastavu svoje zemlje. Ja sam tu privilegiju imao i znam dobro kako je slušati himnu svoje jedine domovine Bosne i Hercegovine.
Zato kažem ovim mladim ljudima, znam koliko je teško svako jutro ustati, koliko je teško putovati, koliko je teško boriti se sa ono što drugi imaju. Ali ja sam uvijek optimista kad je u pitanju i sport, i sportaši, i naša zemlja Bosna i Hercegovina. I zato svima vama koji ste dobili ovu nagradu želim puno zdravlja, puno ljubavi, puno bosansko-hercegovačkog inata i da nikad ne zaboravite našu zemlju Bosnu i Hercegovinu. Hvala vam lijepo. Sportski savez Tuzlanskog kantona ove godine uvodi jedno novo priznanje, sportski ambasador Tuzlanskog kantona. Ovo priznanje namijenjeno je sportistima, trenerima, sportskim radnicima i službenim licima koji svojim radom, primjerom i predanošću predstavljaju naš kanton na poseban način. Priznanje sportski ambasador Tuzlanskog kantona dodjeljuje se upravo onima koji svojim radom i postignutim rezultatima zaslužuju priznanje, a koji do sada nisu bili obuhvaćeni postojećim sistemom nagrađivanja. Prvi sportski ambasador Tuzlanskog kantona je Ademir Zurapović, jedan od najboljih FIBA košarkaških sudija na svijetu. Na međunarodnoj sceni je od 1995. godine. Sudio je najveća klubska košarkaška takmičenja. Evropska prvenstva redovno sudi više od 20 godina. Na svjetskim prvenstvima je dijelio pravdu 2019. i 2023. godine, dok mu je najveća čast pripala sudjelovanjem na Olimpijskim igrama 2020. i 2024. godine, gdje je s ponosom predstavio svoj grad i svoju državu. Jedan je od rijetkih sudija u svim sportovima koji je sudio finala na kontinentalnom i svjetskom prvenstvu te Olimpijskim igrama. Zahvaljujemo gospodi Zurapoviću i Glavašu. A večeras ćemo imati priliku uživati u nastupu jednog izuzetno talentovanog mladića, čija je priča dokaz da se nakon prepreke često rađa nova snaga. Iz Živinica nam dolazi jedan od rijetkih freestyle fudbalera u Bosni i Hercegovini. Mladić koji je nakon sportske povrede pronašao sasvim novi put ka lopti i pretvorio ga u svoj prepoznatljivi stil kojim oduševljava publiku. Molim vas da velikim aplauzom pozdravite Majda Delića. Choosing your battle, pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa, 'cause this is Africa. Tamina, mina, eh, eh. This time for Africa. Listen to your God, this is our motto. Your time to shine, don't wait in line, y vamos por todo. People are raising their expectations. Go on and feed them, this is your moment, no hesitation. Today's your day, I feel it. You pave the way, believe it. If you get down, get up, oh, oh. When you get down, get up, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa. This time for Africa. Tamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa. Anawa, ah, ah. Tamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa. This time for Africa. I'm well on my journey, biggie, biggie mama, one A to Z. My sister's all on my journey, biggie, biggie mama, from east to west. My tea, waka, waka, my waka, waka, my Tango sin sama zibuye, basi
Kako se večerašnji program bliži svom najsvečanijem dijelu, dolazimo i do kategorije u kojoj se nagrađuju sportisti sa najdužim stažom, iskustvom i kontinuitetom rezultata. Kategorija seniora okuplja one koji su u protekloj godini bili nosioci uspjeha svojih klubova i sportova, te svojim rezultatima uspješno predstavljali Tuzlanski kanton na domaćoj i međunarodnoj sceni. I u ovoj kategoriji, kako je to bilo kod nagrade za trenera i ekipe, pridružit će nam se najbolji iz konkurencije osoba sa invaliditetom. Nagrade će uručiti Žarko Vujović, predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona. U konkurenciji osoba sa invaliditetom priznanja za najbolje seniore će dobiti Jozo Kaldunčić, streljački klub osoba sa invaliditetom Živinice. Učesnik svjetskog prvenstva u disciplini paratrap i državni rekorder u istoj disciplini. Senad Mešić, košarkaški invalidski klub Zmaj Gradačac, reprezentativac Bosne i Hercegovine u košarci u kolicima sa klubom. Treći u regionalnoj ligi i viceprvak u prvenstvu i kupu Bosne i Hercegovine. Zinaida Bašić, streljački klub osoba sa invaliditetom Tuzla u disciplini SH2 R5 sa ekipom osvojila prvo mjesto u prvenstvu i treće u premijer ligi Federacije Bosne i Hercegovine. Priznanja u kategoriji najuspješniji seniori dobit će Boris Balta, Nexus Grappling Community, drugo i treće mjesto u master kategoriji na Evropskom Jiu-Jitsu prvenstvu koje je održano u Italiji. Sa nama je i Dejan Ivanović, KBS Radnički Lukavac, državni prvak u disciplini K1, treći na Evropskom kupu i učesnik svjetskog prvenstva u Abu Dhabiju 2025. godine. Mirza Modrić, rukometni klub Konjuh Živinice, sa klubom gdje je ujedno i sportski direktor, postao je viceprvak Bosne i Hercegovine i stigao do osmine finala EHF Evropskog kupa. I na kraju Muris Đug, sportsko ribolovno društvo Tuzla, peto mjesto na 71. svjetskom prvenstvu u sportskom ribolovu u disciplini lov ribe udicom na plovak i organizator ovog velikog takmičenja koje je prvi put održano u Bosni i Hercegovini i Tuzlanskom kantonu. Zahvaljujemo se nagrađanima i gospodinu Vujoviću. Uvaženi gosti i gledatelji ispred TV ekrana, došli smo do najsvečanijeg trenutka večeri kada ćemo saznati ko su najbolji sportisti Tuzlanskog kantona za 2025. godinu. Zamolit ćemo predstavnika Ministarstva za sport, kulturu i mlade, gospodina Damira Gazdića, da nam se još jednom večeras pridruži na sceni, kao i gospodina Irfana Halilagića, premijera Tuzlanskog kantona, kako bi najuspješnijim sportistima uručili nagrade. Najbolja sportistkinja u konkurenciji osoba sa invaliditetom je Safeta Jagodić, članica streljačkog kluba osoba sa invaliditetom Živinice. Reprezentativka je Bosne i Hercegovine i već 7 godina se uspješno bavi sportskim streljaštvom. Na Evropskom prvenstvu 2025. godine kao članica reprezentacije Bosne i Hercegovine postavila je novi državni rekord u pojedinačnoj kategoriji SH1 R6, malokalibarska puška 50 metara i u kategoriji R3 standard puška 10 metara. Kao član ekipe naše reprezentacije također je postavila novi državni rekord. Sportsku godinu je, pored titula prvakinje u prvenstvu, ligi i kupu federacije, završila i kao nosilac 5 državnih rekorda.
Najbolji sportista u konkurenciji osoba sa invaliditetom je Elvis Šerifović, član Skiso Sinovi Bosni Lukavac i reprezentativac Bosne i Hercegovine u sljedećoj odbojci. Sa reprezentacijom je osvojio zlatnu medalju na Evropskom prvenstvu u Mađarskoj i prvo mjesto na Zlatnoj ligi nacija. Sa matičnim klubom je osvojio nekoliko međunarodnih turnira i drugo mjesto na Champions Eurocupu u Leverkusenu u Njemačkoj. Dugogodišnji je igrač svog kluba. Najbolja sportistkinja Tuzlanskog kantona u kategoriji pojedinačnih sportova za 2025. godinu je Stefani Krešić. Stefani Krešić, članica karate kluba do Tuzla i reprezentativka Bosne i Hercegovine u karateu. Rođena je 2001. godine u Tuzli. Karateom se bavi više od 15 godina, a reprezentativka Bosne i Hercegovine je već skoro cijelu deceniju. U dosadašnjoj karijeri bila je višestruka državna i federalna prvakinja, balkanska prvakinja pojedinačno i ekipno. Osvajala je medalje u mlađim kategorijama na mediteranskom i evropskom prvenstvu i svjetskom VKF kupu. U 2025. godini osvojila je 3. mjesto i bronzanu medalju na Evropskom univerzitetskom prvenstvu u Poljskoj u konkurenciji 145 univerziteta. Prvo mjesto i zlatnu medalju osvojila je na Balkanskom prvenstvu u Crnoj Gori, a seniorska je prvakinja Bosne i Hercegovine u disciplini borbe plus 68 kg. Ovo joj je 6. titula najbolje sportistkinje Tuzlanskog kantona, čime se izjednačila sa Merimom Softić i Igorom Emkićem, koji su ovo prestižno priznanje osvajali također po 6 puta. Najbolji sportista Tuzlanskog kantona za 2025. godinu je Bakir Musić, član atletskog kluba Sloboda Tehnograd Tuzla. Iako rođen 2006. godine i formalno još uvijek pripadnik juniorske U20 kategorije, tokom cijele takmičarske sezone ravnopravno je nastupao i u seniorskoj konkurenciji, gdje je osvajao medalje i bilježio vrhunske rezultate na domaćoj i međunarodnoj sceni. Njegov međunarodni kvalitet potvrđuju i plasmani na zvaničnim rang listama za sezonu 2025. godine, na kojima se nalazi među vodećim mladim sprinterima regiona, Evrope i svijeta. Prvo mjesto na balkanskoj U20 listi na 300 metara. Četvrto mjesto na evropskoj U20 listi u istoj disciplini. Te 45. mjesto na svjetskoj U20 listi uz zapažene plasmane i u disciplinama 100 i 200 metara. Najveći uspjeh dosadašnje karijere, ali i jedan od najznačajnijih rezultata bosansko-hercegovačkog sprinta uopće, ostvario je na Evropskom juniorskom prvenstvu u Tampereu, gdje je u disciplini 200 metara osvojio visoko 5. mjesto, postavši prvi sprinter iz Bosne i Hercegovine koji je na Evropskoj juniorskoj smotri zauzeo takvu visoku poziciju u jednoj od najzahtjevnijih sprinterskih disciplina. Tokom 2025. godine Bakir Musić je upisao i 6 zvaničnih nastupa za reprezentaciju Bosne i Hercegovine na velikim takmičenjima. U domaćim takmičenjima u seniorskoj konkurenciji osvojio je više prvih mjesta, a vlasnik je više državnih rekorda i najboljih bosansko-hercegovačkih rezultata u uzrasnim kategorijama U18, U20 i seniora, čime se već sada svrstava među najuspješnije sprintere u historiji bosansko-hercegovačke atletike. Zamolit ćemo sportiste da nam se kratko i obrate.
Poštovani prisutni, dragi prijatelji sporta, velika mi je čast i zadovoljstvo da večeras stojim ispred vas kao najuspješnija sportistkinja u paraolimpijskom sportu za 2025. godinu. Kao osoba sa invaliditetom ovaj put nije bio ni malo lak, ali znamo da su prepreke samo u mislima. Želim da se zahvalim ovom prilikom porodici, treneru kluba Bećaru Điniću, članovima kluba, svim institucijama i svima onima koji su pomogli da odim na velika takmičenja, postignem najbolje rezultate, prezentujem svoju zemlju na najbolji način. Ja bi se samo ukratko osvrnula na osobe sa invaliditetom. Želim da vam moj primjer bude put, da vrijedno radite, da vjerujete u sebe i rezultat će doći. Svim nagrađenim sportistima čestitam. Sportski pozdrav! Poštovani premijeru Tuzlanskog kantona, poštovani ministru kulture, sporta, obrazovanja, dragi prijatelji, dragi sportski kolege, sportski radnici, dobro vam večer. Velika mi je čast i zadovoljstvo što večeras stojim ovdje i sa ovom velikom nagradom u rukama. Ona je odraz i ogledalo da se trud i rad zaista jednog dana isplati. Želio bi se zahvaliti prije svega svojoj porodici koja je uvijek uz mene tu čak i kada je najteže, svojim trenerima, svojim sportskim kolegama, ali i prijateljima i drugima. Naravno, nastojat ću u narednim godinama da obaram još više rekorda, da ostvarujem još bolje rezultate i da, ako Bog da, jednog dana ostvarim normu za olimpijske igre. Ovom prilikom čestitam svim dobitnicima priznanja, sretno bilo u daljem sportu i daljem treningu i još više boljih rezultata. Hvala. Zamolit ćemo najbolje sportiste, uvaženog ministra i premijera da ostanu na sceni. Također ćemo pozvati da nam se pridruže i svi nagrađeni i uručioci priznanja radi zajedničkog fotografisanja. Poštovani gledatelji i posjetitelji, želimo vam ugodan ostatak večeri.